Šampioni Evrope dolaze u Beograd. Ovogodišnji osvajač Eura, reprezentacija Španije, će svoju prvu zvaničnu utakmicu nakon krunisanja u Berlinu ovog leta odigrati na stadionu Rajko Mitić protiv Srbije. Fudbalski praznik nas čeka u Beogradu, ali da li Srbija nešto može protiv ekipe Luisa de la Fuentea? Ajde da vidimo. Ćao ljudi, dobrodošli na novi video na kanalu, nadam se da ste mi svi dobro. Reprezentacija Srbije večeras igra svoju premijernu utakmicu u A diviziji Lige Nacija. I početak nije mogao biti lepši, ili ružniji, zavisi koga pitate. Za fudbalske sladokusce ovo će biti jedan lep događaj. Ugostićemo aktualnog prvaka Evrope i ekipu koja je vjerojatno u najboljoj formi na svetu, Španiju. S druge strane, za ljude koji dalje žele najbolje Srbiji, iako ih ima sve manje, ovo nije baš idealan start za dosta oslabljenu ekipu Dragana Stojkovića Pixija. Pre nego što pređemo na analizu, lajkujte video, ajde da prebacimo 500 lajkova i naravno ukoliko ste novi ovdje i to još uvijek niste uradili, zapratite ovaj kanal i uključite notifikacijono zvono. Ok, počnimo od Španije. Spisku od 25 igrača, od onih koji su bili na europskom prvenstvu, tu su David Raya, Alex Remiro, Dani Carvajal, Robin Lenormand, Daniel Vivian, Alex Grimaldo, Max Cucurella, Fabian Ruiz, Dani Olmo, Rodri, Zubimendi, Pedri, Joselu, Ferran Torres, Nico Williams, Lamine Yamal, Mikel Oyarzabal i Ayoze Perez. Igrači poput Nacho i Navaso su završili reprezentativnu karijeru, a od poznatih imena zbog povrede nema Alvaro Morate i Mikela Merina. Došli do promjene na poziciji trećeg golmana, pa je umjesto Unaja Simona na spisak upao Robert Sanchez. Morata doduše i da nije povređen, ne bi mogao da igra protiv Srbije, a pravo nastupa nema ni vjerojatno njihov najbolji fudbaler Rodri. Njih dvojica su kažnjeni od strane UEFA zbog političkih poruka na pobjedničkoj paradi povodom osvajanja titule prvaka Evrope. Godinama unazad Španija je gajila veoma prepoznatljiv stil igre. Takozvana tiki-tak. Mnoštvo dodavanja, magični vezisti, često su igrali bez napadača, ali nekako uvek uspevali da vam na kraju zavuku loptu u mrežu. Ali ne više. Španija je sada veoma zanimljiva i dinamična ekipa. Vole da trče s loptom u nogama, umjesto da se dodaju, vole kontre i polukontre i sve to pod palicom Luisa de la Fuentea, koji je odlučio da se otarasi starog koncepta i zavede novi red. Taj red im je donao za sada ne samo Ligu nacija prošlog, već i Euro i olimpijsko zlato ovog leta. Ali kako igraju Španci? Kao prvo, imaju jednu od najzanimljivijih taktičkih postavki u Evropi, koja se lako prilagođava protivniku i pronalazi slabosti u defanzivnom sistemu. Iako uglavnom igraju 4-3-3 ili 4-2-3-1 sistemu, Španci su i dalje tim koji dominira posjedom. Ako izuzmemo prvu utakmicu na Euru sa Hrvatskom, u svih narednih 6 utakmica su imali znatno veći posjed od protivnika. Uglavnom igraju sa Rodrijem kao defanzivnim veznim, te Ruizom i Pedrijem ispred njega. Pošto Rodri neće igrati zbog suspenzije, njegovo mjesto će popuniti Martin Zubimendi, a ako se neko pita kako će to funkcionisati, pogledajte samo drugo poluvreme finala protiv Engleske, gdje je vezista Real Sociedada odigrao fenomenalan meč i gdje se odsustvo Rodrija nije ni vidjelo. 2-2 kada su progresivni pasovi u pitanju, 3-3 dobijeni dueli u fazi napada, 2-2 uspješni driblinzi, 3-3 dobijeni defanzivni dueli uz presečenu loptu za 100% uspješnosti defanzivnih i 99 ofanzivnih akcija. Ali razlog zašto je Španija toliko uspješna u diktiranju tempa u prvoj fazi build-upa su pozicije njenih bekova. Fullbackovi se koriste veoma duboko i veoma široko kako bi se kreirala defanzivna četvorka koja može da cirkuliše loptom i kako bi se protivniku otežalo zatvaranje igrača koji u posjedu lopte. U posljednjoj trećini i Dani Carvajal i Grimaldo su bili među prvima na listi sa najviše dodavanja i centar šuta u 16 terac. To otežava agresivni pressing ili man markaciju protivniku jer otvara dosta prostora na sredini terena, posebno u poluprostoru, što su Španci dosta puta tokom turnira koristili jer u tom slučaju ne moraju da grade iz dubine, već su eksploatisali prazan prostor između linije. Iako se odlučite za malo pasivniji pressing, kao što je na primjer 4-1-4-1, ti bekovi su i dalje duž linije terena, iako ipak želite da ih markirate, ovoga puta na sredini terena, iznova ostavljate prazninu u tom poluprostoru. Ono što su također radili tokom Eura je i grupisanje na jednoj sredini terena, što im je olakšano posjedovanjem veoma dinamičnih vezista. Ako bi lopta na primjer bila levo, Pedri bi bio veoma konforan u prelazu na tu stranu, kao i Morata i imali bi dosta preopterećenu stranu. Kako je to izgledalo tokom meča? U susretu sa Italijom, na primjer, pozicije Chiesa i Pellegrinija kreirale su dosta problema jer je bekove uvijek ostavljalo izolovanim u situacijama 1-1, a ako se nađete u tim situacijama protiv Williamsa i Yamala, bit će on đavolski teško da se obranite. Ali čak i ako Španija ostvari dodatnu kontrolu, što možete vidjeti i kada kontroliš utakmicu na protivničkoj polovini, pozicija njihovih bekova je iznova veoma opasna. Kada bi lopta na primjer išla na Cucurellu, a zatim i Nico Williamsa, Cucurella bi krenuo napred i napao poluprostor gdje bi vidjeli dosta napada u kojima bi Nico proigravao Cucurellu, koji bi zatim ili ubacio na peterac ili vratio loptu nazad. U drugim slučajevima,
ako bi Kukurelja počeo u poluprostoru, a Niko bio bliži polovini terena, Fabian Ruiz bi bio taj igrač koji se otvara široko. Ako na sve dodamo Moratu i Pedrija plus Rodrija kao podršku, dolazimo do razloga zašto Španci mogu da kontrolišu tempo meča i udave protivnika na njihovoj polovini. Isti princip važi i na drugoj strani terena. Ako se pitate kako Španija igra defanzivno, tu dolazimo do ključnog razloga njihovog uspeha i zašto protivnici nisu u stanju da kreiraju napade opasne po golu. Kontra pressing. Ono što Španci rade, čim tim prebaci loptu na jednu stranu, automatski presecaju mogućnost vraćanja lopte golmanu, to obično radi napadač, zatim kao i prilikom napada gomilaju igrači na toj strani terena gde često i štopere Nacho Laporte Lenormana možete vidjeti na protivničkoj polovini što obično forsira protivnika da odigra dugu loptu gde Španci vrlo brzo vraćaju istu u svoj posjed i uspostavljaju kontrolu na njom. Ono gde leži njihova slabost ili gde ostavljaju višak prostora u ovoj postavci je suprotna strana, odnosno dijagonala, što skoro nijedan tim ne uru nije uspio da eksploatiš. Pre nego što pređemo na Srbiju, reč o današnjem sponzoru videa, kompaniji Sports Base. U njihovoj međunarodnoj scouting bazi podataka možete naći informacije iz 115 takmičenja širom sveta, više od 65.000 igrača i pametnu pretragu sa mogućnošću specifiranja kriterijuma. Platforma ima pun opseg alata za video analizu, kao što su alat za crtanje i kreiranje personalizovanih video isečaka. Pored toga, možete da uporedite različite timove i igrače iz bilo kojih liga i zemalja, generišite 9 različitih vrsta statističkih izveštaja i delite klipove na e-mail osoblja. Platforma također nudi procenu fitness podataka igrača uživo, toplotne mape, pređene distance, brzine, broj sprintova, a također možete da pratite statistike igrača i tima tokom utakmice i vršite taktičke promjene na osnovu podataka. Pored svega navedenog, imate i celokupnu bazu podataka o trenerima i sudijama, gde možete vidjeti kako su određene sudije sudile utakmice vašeg tima, kao i procenu trenera u samo 2 klika. Zato se pridružite Bein Sportsu, Galatasaraju, Sloveniji, Fluminenseu i još preko 250 zadovoljnih klijenata širom sveta. Ok, Srbija. Već smo pričali o izostancima naših najboljih igrača. Aleksandar Mitrović, Sergej Milinković-Savić i Dušan Vlahović su otkazali učešće dok je sam selektor precrtao osmoricu učesnika sa Eura. Kapitan Dušan Tadić se povukao što je uradio i Darko Lazović, koji doduše nije bio član ekipe u Nemačkoj, a Luka Jović i dalje neizvestan zbog povrede. Ono što je zanimljivo je da će Srbija biti bez igrača koji su postigli čak 60 od 77 pogodaka za vreme Pixijevog mandata. Ako tu uključimo i Luku Jovića, ta brojka raste na 66 golova. Tako da će biti veoma zanimljivo vidjeti kako će se Pixi snaći i kako će nove snage zameniti već pomenuta stara imena. A ko su nove snage? Jan Karlo Simić i Kosta Nedeljković u odbrani, Kristijan Belić i Milan Aleksić u sredini, te Mihajlo Ivanović u napad. Dakle, reprezentacija Srbije u susret sa Španijom ulazi veoma desetkovana. I to može biti i sreća u nesreći za selektora Pixija. Stojković nije nikakav taktički genije, mislim da smo do sada to već svi ukapirali, sastav i pristup protiv Danske na Euru je razotkrio i posljednju sumnju ako je ona kod bilo koga postojala, tako da jedini način kojim Srbija može da iznenadi je upravo to, iznenađenje i nepredvidivost. I ovo je idealna prilika za to. S obzirom da čak šestorica naših najopasnijih i najiskusnijih igrača nisu tu, Tadić, Mitrović, Sergej, Vlahović, Kostić i vjerojatno Jović, jedno je sigurno. Ili trebalo bi da bude sigurno. Srbija će igrati samo sa jednim napadačem. To bi trebalo da bude Petar Ratko, fudbaler Salzburga. Znam da mnogi od vas već dugo priželjkuju igru sa 4 igrača u odbrani. Do sada je izgovor bio bek, odnosno manjak istih, kojih nažalost ni ovoga puta nećemo imati jer je Aleksa Terzić povređen. Tako da ostajemo samo na Kosti Nedeljkoviću i ako mislite da će Pixi sada menjati pristup, varate se. Što je u ovoj situaciji i prihvatljivo. Jedna od, ako ne jedina dobra stvar tokom Eura je bila odbrana. Defanzivna trojka Pavlović, Milenković, Veljković je funkcionisala i izgledala veoma dobro, međutim ni Veljković ovoga puta nije tu. Ko bi trebalo da ga zameni? Najverovatnije povratnik u tim, Strahinja Ereković iz Zenita, a možda i mladi debitant Jan Karlo Simić. Ali kako će izgledati ostatak tim? Jasno je da neigranjem Tadića, Sergeja i Kostića gubimo 3 naša najveća kreativca, dok odsustvom naša 3 najbolja napadača gubimo golove, kao i šansu za pobedu u vazdušnim duelima, što je veoma bitno ukoliko znamo da Španci igraju u defanzivnoj postavci kako igraju i ukoliko se tokom kontrapresinga ne naprave dijagonale. I dalje mislim da će Pix igrati u nekoj kombinaciji 3-4-3 ili 3-5-1-1, što smo mogli da vidimo i tokom Eura, što bi značilo da bi debitant Belić trebao da igra na Rodrijevoj poziciji, da tako kažem, defanzivni vezista, i za dvojica u centralnom delu terena, gde očekujem Ilića i Lukića, koji bi trebali da vode borbu sa Ruizom i Pedrijem, dok bi Lazar Samardžić na poziciji 10 ili ofanzivnog veznog trebao da bude naš najkreativniji igrač. Na bekovima će biti Živković desno, iako smatram da u postavci gde je potreban wing back, a i zbog isprobavanja sveže krvi, Nedeljković zaslužuje šansu, dok će levo Birmančević ili Stefan Mitrović. Birmančević je bolji igrač, ali mislim da Stefan Mitrović zbog svoje brzine bolje odgovara poziciji wing backa. I kao što sam rekao,
Petar Ratkov u napadu. Dok bi na golu, uprkos prelasku u Saudijsku Arabiju, trebao da bude prvi golman s Eura Predrag Rajković. Očekujem preskakanje linija i targetiranje napadača, tako smo većim dijelom igrali i na samom Euru. Obrana je slala duge lopte na Vlahovića i Mitrovića, koji su te duele često i dobijali, ali Ratko i Mihajlo Ivanović nažalost još uvijek nisu taj nivo. Nikada je iskustvo u pitanju, nikada je završnica u pitanju, nikada su vazdušni dueli u pitanju. Iako je Petar Ratkov veoma dobar u to segmentu igre. Kontre, pogotovo ako krenemo sa Nedeljkovićem i Mitrovićem, će biti veoma jako oružje, kao i prekidi, odakle su Španci ranjivi, a mi dosta jaki. U suprotnom, ne vidim način na koji Srbija može da pobedi, a da ne uključuje enorman nivo sreće. Biće teško, biće veoma teško, ako imate velike očekivanja ili pak bilo kakva očekivanja, nemojte. Nažalost, došli smo u situaciju gdje bi zaista uspjeh bilo izbeći neku katastrofu, ne bi smo dali govoriti o 4-5 ili 6-0. Što je opet veoma realna opcija s obzirom na okolnosti. I to bi bilo sve od mene za danas. Hvala kompaniji Sportsbase koja je sponzorisala ovaj video. Nadam se da vam se dopao. Ukoliko jeste, lajkujte. Kao što sam rekao, ajde da prebacimo 500 lajkova danas. I ukoliko ste novi ovdje ili to još uvijek niste uradili, zapratite ovaj kanal i kliknite na to notifikacijno zvonce kako ne bi propuštali nove videoklipove. Ovdje pričamo o reprezentativnom fudbalu, Evrokupovima i zanimljivostima i dešavanjima iz srpskog fudbala. Naredni video biće također posvećen utakmici Srbija-Španija. Odradit ćemo analizu meča i vidjeti kako je tekao meč, šta je bilo loše, šta dobro i koje poruke možemo izvući pred utakmicu sa Danskom. Do tada, veliki pozdrav svima!